Podrinje iz Janje nastavlja sa dobrim igrama i pobjedama u Ligi Republike Srpske, a u subotu na svom terenu slavili su protiv Kozare iz Gradiške rezultatom 2:1. Ovom pobjedom Podrinje je ostalo na drugom mjestu sa 3 boda za ostatka iza vodeće Drine iz Zvornika, a treba naglasiti da izabranici Milete Lazarevića daleko su najefikasnija ekipa u ligi. Na 7 utakmica postigli su 16 golova, iako ekipa nema klasičnog centarfora. Posle dužeg vremena Podrinje je zaigralo u kompletnom sastavu i na terenu su istrčali sljedeći fudbaleri: Zvorničanin Jusufović Kovač, Arsenović Davor Arnautović, Đokić Sajtanović, koga je u 89. minutu zamijenio Alen Arnautović, Mičić Mirsad Arnautović, Denis Arnautović, Hadžić, koji je u 75. minutu izašao, a ušao Velagić. Za goste iz Gradiške nastupili su Đakušić, koga ga je u 46. minutu zbog povrede zamijenio rezervni golman Dario Borković, Škorić od 64. minute Kojić, Ujić, Bosnić, Perić, Jandrić, Srdanović, Ojdanić, Berić, Šatara od 72. minute Majdanac i Gigović. Već na početku se vidjelo da će glavno opredjeljenje domaćih biti udarci sa distance i prekidi. Najbolji igrač Podrinja već nekoliko utakmica Davor Arnautović svoj prvi udarac prema golu Stefana Đakušića uputio je u 2. minutu. Bilo je to nakon ubacivanja iz auta i odbitka lopte. Arnautović je dobro šutirao, a svoj drugi upućen udarac na gol gostiju Arnautović je uputio u 10. minutu. Bio je to i možda i najljepši moment na utakmici. Šutirao je Arnautović sa oko 25 metara. Lopta je najprije pogodila desnu stativu, zatim odbila se do lijeve, a nakon odbitka došla i završila u naručju golmana gostiju, koji je sve to nijemo posmatrao. Pokušao je i Aco Đokić u 15. minutu, no završilo je njegov udarac pored gola. I kako to obično biva, kada ne iskoristite prilike ili nemate sreće, stiže kazna. Slobodnjak sa lijeve strane izveo je Srndanović, lopta je preletela sve u kaznenom prostoru Podrinja. Na drugoj strani zaboravljen od odbrane domaćih bio iskusni Ujić, koji je morao se priznati imao i malo sreće prilikom ovog udarca. Šutirao je, a lopta je pogodila mrežu. Koliko je značio ovaj gol za igrače Kozare pokazuje velika radost nakon postignutog gola. Bilo je to u 20. minutu, a domaći nisu gostima dozvolili pretjerano dugo radovanje. Samo 2 minuta kasnije izjednačili su rezultat. Ono što nije uspio u prva 2 pokušaja, Davor Arnautović iskoristio u 3. Sa preko 20 metara, jako i precizno, nije mogao golman gostiju da zaustavi ovaj udarac i bilo je to poravnanje i velika radost domaćih fudbalera. Radost domaćih navijača, njih oko 500, nije se ni stišala, a njihovi ljubimci su im dali povoda da se još jednom raduju. Korner sa desne strane izveo je Mirsad Arnautović, lopta je došla do Sajtanovića, a ovaj glavom šalje u mrežu za prednost svoje ekipe. Malo je ko mogao predvidjeti da će se ovo biti konačan rezultat susreta, posebno što je u 4 minuta postignuta 3 gola. U nastavku je pokušao najprije Srndanović iz Slobodnjaka pored gola, a u samom finišu još jednom je Miloš Srndanović bio u izglednoj prilici, ali je Denis Arnautović sa same linije izbacio loptu i spasio svoju ekipu od izjednačenja. U drugom dijelu domaći prvi prijatelj Jusufović i Sajtanović su po desnoj strani dobro odigrali, a Dalibor Mičić je mogao i bolje u ovoj prilici. Još jednom je Davor Arnautović pokušao i slobodnog udarca sa 18 metara, a rezervni golman Dario Borković odbranio njegov udarac.
Imao je Muhamed Sajtanović priliku u 75. minutu da uveća svoju prednost nakon ubacivanja Kovača, ali nije najbolje zahvatio loptu. U 89. minutu vidjeli smo jednu rijetku scenu na našim terenima. Prvi pomoćni sudija Čedomir Vičić iz Ugljevika lakše se povrijedio tako da mu je ukazana pomoć, a na sreću nije stradalo težoj povredi tako da je nastavio sa obavljanjem svog posla. Na kraju rezultat je ostao onaj iz 24. minuta i domaći su sasvim zasluženo osvojili nova tri boda, što su konstatovali na kraju akteri jednog i drugog meča. Jedna jako zanimljiva utakmica, mislim da ova utakmica opravdala je pite derbija. Mi smo poveli u pravo vrijeme i jednostavno nesmotrenost naših igrača u poslije postignutog gola stvarno su nejasna nam neke situacije što se dešavale, ali život ide dalje i mi se okrećemo u narednom kolu. Drugo poluvrijeme smo imali isto par situacija da realizujemo, nismo uspjeli, život ide dalje, ostaje malo gorčina, ipak mislim da smo zaslužili barem bod danas u Jadnji, ali jednostavno tako je kako. Evo se jedna dobra utakmica, kvalitetna, kao i uvijek što ih igrali kad su igrali Kozara i Podrinje. Na kraju iskoristili ste one dvije dobre prilike, imali još nekoliko dobrih prilika, pobijedili, što je najvažnije? Pa dobro, očekivali smo da je tešku utakmicu, odlična ekipa, došla je ovdje bez poraza, 4 neriješena i dvije pobjede, očekivali smo stvarno tešku utakmicu, međutim evo, spostavilo se da smo i mi u dobroj formi, da imamo dobru ekipu i što evo, dešava se druga utakmica za redom, da okrećemo rezultat. Gubili smo Odriću, pobijedili 2-1, danas se isto desilo. Tako. Stvarno prezadovoljan sam današnjom igrom naše ekipe, a i protivnika. Karakteristika je to da je Podrinje bez špica najefikasnija ekipa u ligi. Pa dobro, imamo mi tu dosta kvalitetnih igrača koji igraju u vezi, da nadomještavamo se, stvaramo dosta šansi i s tih šansi dajemo golove. Koliko je ovaj susret bio značajan za domaću pokazuje događaj nakon završetka meča kada je pozvalo domaćem treneru Lazareviću, a nakon mjerenja pritiska i ukazane pomoći ispostavili se da je to bio samo trenutak slabosti domaćeg trenera. U sljedećem kolu Podrinje gostuje u Gacku ekipi mladosti.